Srdečan pozdrav i dobrodošli na kratko predavanje o javnom govorništvu gdje ću pokušati na široku temu da vam dam nekoliko savjeta ali i vježbi kako bi postali bolji govornici. Tokom istorije ljudi su koristili govorništvo kao ključno sredstvo komunikacije. Ono što je grčki državnik i vojskovođe Periklo rekao prije više od dvije i po hiljade godina vrijedi danas. Onaj koji donosi sud o bilo kojem trenutku, ali ne može to objasniti, naravno kao da možda i nikada nije razmišljao o tome. S obzirom na važnost govorništva, ne iznenađuje činjenica da se ono podučavalo i učilo hiljadama godina širom svijeta. Engleska riječ orator istovjetna je u gotovo svim kulturama za označavanje nekoga ko posjeduje posebne veštine javnog govora. Prisjetimo se i najstariji poznati priručnik o učinkovitom govoru napisani na papiru u Egiptu prije otprilike 4.500 godina. A sada dolazimo do onog dijela koji sve vas najviše brine. To je trema. Tremo pred nastup jedan je od najvećih strahova. Mnogi ljudi koji normalno razgovaraju u raznim svakodnevnim situacijama postanu preplošeni s poznajom o i izlaganju pred skupinom ljudi. Ako ste zabrinuti zbog treme, možda ćete se osjećati bolje znajući da niste sami u tome. U anketi koja je provedena, 42% ispitanika navelo je strah od govora u javnosti. Za usporedbu, samo 28% ispitanika je na prvo mjesto stavilo strah od umiranja, Dakle, držanje javnog govora spominje se češće od straha od zmija, kukaca, munje, duboke vode, visine ili letenja aviona. Ono. Tako da, dragi moji, niste jedini. Neki od najvećih javnih govornika u istoriji patili su od treme, uključujući Abrahama Lincolna, Winstona Churchilla, Oprah Winfrey i Jay Leno, američki TV voditelji, izjavili su da su osjećali tremu zbog govora u javnosti. U početcima svoje karijere Leonardo DiCaprio imao toliku tremu zbog držanja govora da se nadao da neće osvojiti nagradu Akademije za koju je bio nominiran da se ne bi morao obrećati javnosti. Ono što je meni svakako najslikovitije je objasnio ipak komičar Jerry Seinfeld, a ponekad se čini istiniti. Tokom pogrebne ceremonije ljudi bi radije poželjeli biti u kovčegu nego držali govor u čast pokojnika. Grču želicu, suha usta, glas koji drhti, ubrzan rad srca. Zvuči vam poznato? Sve su to normalni simptomi koji ćete osjećati prilikom obraćanja javnosti. Drugim riječima, potpuno je normalno čak i poželjno osjećati tremu na početku izlaganja. Vaše tijelo reagira jednako kao i u bilo kojoj drugoj stresnoj situaciji, izlučivanjem više adrenalina. Pitanje je kako možete držati svoju tremu pod kontrolom i natirati je da radi za vas, a ne proti vas. I Mark Twain je rekao, postoje dva tipa govornika, oni koji su nervozni i oni koji su lažljivci. Ne postoji univerzalan recept za savršeni javni nastup, no znanjem, dobrom pripremom i praksom moguće je postići kontinuirano izvrsne izlaganja. Govornik mora biti svjestan da se prvi dojem formira u prvi 7 do 20 sekundi, te da je optimalno vrijeme trajanja izlaganja oko 20 minuta. Tokom govora sigurno ćete napraviti neku grešku. Stoga nemojte biti previše strogi prema sebi. Možete svakako uvijek okrenuti na humor. Prvi dojam o govorniku formira se na temelju tri elementa neverbalne komunikacije, verbalne komunikacije i glasovne komunikacije. Dobri prezenteri, odnosno govornici, imaju četiri zajedničke osobine. Visoka razina energije, dopadljivi, prijateljski su i veseli, izvrsno pripremljen sadržaj i nastup, važnost poruke i uspostavljen odnos sa publikom. Početak svog javnog govora možete svakako započeti sa stilom. Čvrsto sati, nasmiješiti se i pričekati. Gledati u oči i jasno staviti do znanja ko je glavni. Recite im ono što žele čuti. Početo govora možemo također početi humorom, vicem ili šaljivom zgodom, nekom zabavnom anegdotom, postavljanjem pitanja u formi ankete, navođenjem publike da sama započne razgovor, postavljanjem retoričkog pitanja, predstavljanjem problema, pričanjem priče, izricanjem stava, pitanjem i davanjem odgovora. Ali svakako ono što je topla preporuka je da nekada ispričate nešto o sebi. I jedno upozorenje. Nikada, ali nikada ne postavljajte pitanja publici za koje ne znate kakav ćete odgovor dobiti. Ono što je jako bitno kod javnog govora jeste stas i glas. Čak 55% poruke je govor tijela. 38% čini ton glasa i dikcija, a 7% sadržaj i riječi. Tako da prilikom javnog govora trebate obratiti pažnju na za početak izgled i odjevanje. Potom govor tijela. Brzina govora tijela, odnosno glasa, glasnoća i dubina glasa. Ono što je također bitno kod javnog govora jesu i pauze tokom govora. Čemu služe pauze? Pauze nam služe da sređujemo misli, izbjegavamo uh, uh, dakle, poštapalice koje imate generalno u govoru i dajemo publici vremena za procesuiranje. 3 sekunde, relativnost vremena. Ukoliko želite završiti vaš govor, najbolje ga je završiti sa stilom. Prvo sumirati poruku. Motivacijsko, inspiracijski završetak. Poziv na neku akciju, humor ili vesela anegdota i na kraju kažete: "Hvala lepa, mirno stanete i pričekate i brojite do 10, očekujući ovacije." Prilikom svakog javnog govora priprema je pola posla. U nastavku ću vam reći nekoliko stvari koje su nužne da imate dobar javni govor. Za početak bilješke. Korisno je uzeti podsjetnik kako bi se mogli prisjetiti svega što smo isplanirali izložiti. Ovdje je jako važno napomenuti da je bolje napisati ključne riječi nego čitati tekst. Ako unaprijed napišemo govor i taj papir nosimo za govornicu, može se dogoditi da cijelo vrijeme čitamo i uopće ne gledamo publiku. Slušačima bi se tada interes mogao smanjiti, a to je ono što ne želimo. E, zato je dobro ostvariti kontakt sa publikom tokom cijelog nastupa. Ono što je moja topla preporuka jeste i probna publika. Nije loše pozvati nekolicinu bliskih ljudi da pogledaju i prokomentarišu vašu izvedbu. Osim što mogu upozoriti na potencijalne nejasnoće, mogu bolje pratiti govor i neverbalnu komunikaciju te dati savjete. Govornik možda nije svjestan korištenje poštapalica ili kontinuiranog popravljanja kose ili naočala, zato je publika ovdje da mu u tome pomogne. Jedan dobar trik je i video snimanje. Nikome nije ugodno gledati se na snimkama, no analiza snimljenog javnog nastupa može biti i tekako korisna. Promatranjem vlastitih pokreta i općenitog ponašanja na sceni možemo bolje osvijestiti ono što dobro radimo, ali ono na čemu bismo trebali dodatno poraditi. Dolazimo i do onoga što je jako bitno. To su vježbe za glas i izgovor. Vjerovali ili ne, drtanjem glasa nerazumljiv govor može se smanjiti. Postoje vježbe kojima je moguće ojačati glas, poboljšati dikciju i tempo govora, a također i ovladati pravilnim disanjem. Kao i drugim vrstama vježbi, kontinuirano prakticiranje daje najbolje rezultate. Uvijek možete vježbati brzelice. Mišo spušku, mišni spušku, ture bure valja, bure ture valja. Svrsishodnost svrsi je najsvrsishodnija stvar na svij Zvuči jednostavno, probajte. Ono što smo mi televizijski ljudi radili kao vježbe prečitanja svojih tekstova u Eter je jednostavno. Uzmete olovku, položite ovako i pročitate tekst sa olovkom ustima. Znam, biće će nezgodno prelomiti jezik, ali istrajte. U tome i nakon toga ponovo pročitajte tekst. Vidjet ćete da će vam se mišići vilice opustiti. Ono što ne smijemo zaboraviti je disanje koje je ključno. Svi mi plitko dišemo i koristimo 25-30% kapaciteta pluća. Iako su bitni međurebarni mišići, ukoliko želite da dugo govorite da već čuju tamo u osmom redu, moramo koristiti upravo ove mišiće. Dakle, stisnemo ovdje, udahnemo duboko i ponavljamo nekoliko puta i pri izdisaju izgovaramo slovo S. s, s Druga vježba jeste da položite ruke na trbuh i uradite istu stvar nekoliko puta. Za javni govor je jako bitno govoriti razgovjetno. Glasno da vas slušatelji dobro čuju, a da pritome ne vičete. Vizualizirajte. Sportisti, muzičari, alpinisti i drugi koji žele da postignu cilj vizualiziraju situaciju prethodno u svojoj glavi mnogo puta. Vizualizirajte sebe kao da ste taj cilj već ostvarili i unaprijed doživite osjećaj pobjede koji će uslijediti kada to i ostvarite. Onda krenite odmah u akciju i maksimalno se fokusirajte na realizaciju cilja. Ne razmišljajte o sljedećem dok ne ostvarite prvi. Ono što je jako dobro jeste da se sprijateljite sa tišinom. Neka vam bude ugodno dok čutite. Ovo možda zvuči lucidno, ali dopustite sebi da izaberete između verbalnog i neverbalnog komuniciranja. Prisustvo drugih i tišina u početku mogu da budu strašno neugodni i neprijatni, ali na kraju smirujući i oslobađajući. Utišati se i Duboko udahnuti je ključ vježbe kako da se prevaziđe nervoza. Ono što je jako bitno kod javnog govora je da budete kratki i jasni. Predugu govor je obično problem kod javnog nastupa s obzirom na to da je prosječno vrijeme držanja pažnje slušaoca 20 minuta. Vodite se mišlju, manje je više. Ostvarite kontakt očima. Šta to znači? Uspostavljanje kontakta oči u oči sa grupom je zaista korisno. To nije samo gledanje u oči osobe, nego prodiranje u trenutno raspoloženje slušalaca. Ovo stvara razliku između govora publici i razgovora sa publikom. Bitno je da mi utičemo na energiju publike, a ne da oni utiču na našu. U nastavku vam donosim jednu toplu preporuku. Učite uz TED TED, tehnologija, zabava i dizajn je globalna konferencija u vlasništvu privatne neprofitne organizacije koja je formirana u cilju širenja vrijednih ideja. Pogledajte na internetu neke od najviše vrijednovanih TED konferencija i naučite od najboljih govornika kako to čine. I za kraj ovog izlaganja da kažemo nešto i o javnom medijskom nastupu s kojim ćete se susretati u vidu intervjua, davanja izjava ili gostovanja u emisijama. Priprema je kao i za svaki drugi oblik medijskog nastupa i u ovoj situaciji veoma važna. Cilj svakog javnog nastupa je prenošenje informacija. To nemojte nikada zaboraviti. Davanje izjave je težak oblik medijskog nastupa jer ne ostavlja previše vremena. Uobičajena dužina izjave u radijskom ili televizijskom, evo reći ćemo informativnom programu je 20 do 45 sekundi. Savjet u izjavi budite kratki i zgroviti. Ne govorite opće poznate stvari. Ne trošite vrijeme da predstavite sebe ili organizaciju u čije ime govorite, jer će to uraditi novinar ili voditelj. Ključna pravila za uspješnu realizaciju izjave. Budite koncentrisani. Pripremite ključnu poruku. Poruka, kao što sam već spomenula, mora biti jednostavna i razumljiva. I recite je odmah na početku. U izjavi ne koristite duge rečenice umanjite koliko god je moguće prilike za pogrešne interpretacije. Napominjem ponovo da vaša izjava ne treba trajati duže od 40 sekundi. Kada je riječ o intervjuima, saslušajte voditelja, pa tek onda odgovorite na pitanje do minutu uz obavezno persiranje. Potrudite se ako ranije niste imali priliku da pogledate neko od prethodnih izdanja emisije u kojoj gostujete. I na kraju, ovog izlaganja o javnom govorništvu, koliko god vam bilo teško i nelagodno, svaku priliku kada govorite pred većom skupinom ljudi treba doživjeti kao svojevrstan trening. Što više vježbate, bit ćete sve bolji. Kada su najvećeg govornika svih vremena, Demostena uz Cicerona naravno, pitali šta je najvažnije u govorničkoj vještini. Odgovorio je, najvažnije su tri stvari. Kako se nešto kaže, kako se nešto kaže I kako se našto kaže? Zapamtite, u prezentaciji ili govoru manje znači više. Ljudi mogu zaboraviti šta ste rekli, ali nikada, pazite, nikada neće zaboraviti kako su se osjećali nakon vašeg govora. Stoga ostavite trag, inspirišite. Neko je to nekad činio za vas. Hvala vam na pažnji i sretno!